Nakon vaskršnjeg praznika Vlada Republike Srbije donela je odluku o popuštanju mera koje su uvedene zbog sprečavanja širenja koronavirusa. Najpre su počeli da rade butici i produženo je radno vreme maloprodajnih trgovinskih objekata koji prodaju prehrambene proizvode. Od danas počinje sa radom međugradski saobraćaj. Počinju sa radom frizerski i kozmetički saloni, teretane i fitness klubovi, a sve uz strogo poštovanje socijalne distance i mera prevencije. Po savetu epidemiologa, mere koje su uvedene zbog sprečavanja širenja zaraze virusa COVID-19 iz dana u dan se ublažavaju. Iako je zabrana kretanja ovog vikenda trajala 59 sati, od danas mere su znatno blaže. Vlada Republike Srbije je odlučila da od danas počne sa radom međugradski saobraćaj. Od danas su sa radom počele i zatvorene pijace. Frizerski i kozmetički saloni, fitness centri i teretane danas su također počele da rade, ali uz određene uslove. U svim navedenim objektima neophodno je da se koristi zdravstvena oprema, odnosno maske, rukavice i dezinfekciona sredstva, a teretane i fitness centri će morati posebno da pojačaju dezinfekciju zbog prirode posla. Također potrebno je ograničiti broj ljudi u ovim objektima, pa će biti neophodno zakazivanje termina. U Vrnjačkoj banji od jutro su sa radom počeli skoro svi butici, kao i frizerski i kozmetički saloni. Radno vreme ovih objekata prilagođeno je zabrani kretanja, a zaposleni i kupci, odnosno korisnici usluga, poštuju sve mere prevencije. I vlasnici ugostiteljskih objekata u Vrnjačkoj banji počeli su da pripremaju restorane i kafiće za ponovno otvaranje koje se očekuje sredinom maja.